Baš lijepo je da ne bilo. Sad je Safa Kovač. Safet, Albegović, Ljubanović. Ajmo! Petrović nam dolaze iz Poslušja. Moram otkriti jednu tajnu vama ljubiteljima ovoga sporta. Poslušje je u zadnjih godina krenulo sa dosta bikova vodača. I grad koji ima sigurno preko stotinu bikova badača spremnih za borbu je Poslušje, publiko. A 10.8. dolazi Mitar Miriće. 11.6. osvoje kod 3 mitra. Ivo Stipo i Mitar Mirić. Rođendanska korida u povodu babe Juhana Jukića Huseina, njegov sin Enise. Evo i reflektori se pale polako. Prateći ovu borbu publiko, vlasnici Bikova Nača najviše vole kada dobiju aplauz, nije Bikova, možemo li nagraditi. I ovu borbu jednim aplauzom publiko, zaslužuju jedan i drugi Bike, a posebno Safet Ardiće, čovjek koji evo ga digao je ruku, pozdravlja i on vas. Evo da vidimo ko će biti bolji, ko će biti jači što se tiče ove borbe. Šta kaže Enis Jukić, šta ćemo dalje najaviti? Thank you.
Mihro Pajić sa svojim Peranom i golom Šamara Begovića. Hey!
Sad da ga zapisite jedno zamano, bilo stvar. Pokušavaju jedan i drugi doći do pobjede. Osoba topli pozdrave, ovdje ima dosta radnika, djelatnika firme Lager, kaže pozdravi moje prijatelje, moje kolege, ja sam i neka im je sretan rad, koji rade od... Evo ga vamo ređu, tamo ga ređu.